O ovoj temi govorimo sa našom gošćom. Ona je Amela Odobašić, šefica sektora za odnose sa javnošću Regulatorne agencije za komunikacije u Bosni i Hercegovini. Dobrodošli. Kako komentarišete cijene roaminga u našem regionu? Evo, malo prije smo čuli da su one čak 12 puta veće nego u Evropskoj uniji. Ko ih definiše, na osnovu čega? Pa ja prvo moram reći da što se tiče definicije tih cijena, odnosno razlike cijena koje su u regionu, da nažalost mi kao regulator nismo upoznati da postoji jedna sveobuhvatna analiza ili studija koja bi mogla da prikaže zaista sve te cijene, čak i na komparativnoj osnovi za zemlje u regionu, za razliku od analiza koje se naravno radi za zemlje koje su Evropska unija. Međutim, što se tiče same regulacije cijena, cjenovne politike u mobilnoj telefoniji u svim zemljama u regionu našem, situacija je sljedeća. Niti regulator, niti država, znači i regulatorna agencija kao državne institucije, nemaju direktnu nadležnost na formiranje cjenovne politike. Naime, za razliku od fiksne telefonije, gdje mi uspostavljamo najviše granične cijene, u mobilnoj telefoniji to je prepušteno tržištu, liberalizaciji tržišta telekomunikacije i obaveza naša, kao i naših kolega u regionu, jeste da obezbijedimo, odnosno da uvedemo sve one regulatorne mehanizme koji će liberalizovati tržište do te granice da će same telekom operateri da će to utjecati direktno na kreiranje cjenovnih politika, odnosno što se obezbedi veća pokrivenost, bolji kvalitet usluga, samim tim, znači sa uvođenjem mnogih drugih usluga, kao što je mogućnost usluge prenosivosti telefonskog broja, to neminovno dovodi, znači, do toga da se konkurentnost razvija i samim tim sa razvijanjem konkurentnosti cijene padaju. A koje bi mjere trebalo da država možda preduzme pa da se cijene smanje, ili od koga možemo očekivati da će regulisati osim tržišta i konkurentnosti? Bojim se da dok ne uđemo i mi u Evropsku uniju, da će to raditi se na ovom mehanizmu. Ovo govorimo iz razloga zato što Evropska komisija pomno prati sva ona dešavanja koja se na tržištu telekomunikacija ne samo Bosne i Hercegovine, nego znači svih drugih zemalja u regionu. I na snazi su svi oni mehanizmi koji su specifični za neke druge zemlje. Pazite, ovo što se dešava u Evropskoj uniji, da se uspostavljaju najviše granične cijene za cijene roaminga, na primjer, to nije od uvijek bilo tako. To su direktive koje su stupile na snagu i koje su u primjeni, i u svakom slučaju je to nešto pozitivno. Ja bih samo željela da napomenem ovom prilikom da će onda i pozitivno biti to kada Hrvatska uđe u Evropsku uniju, jer onda je trebalo bi da dođe do smanjenja cijena roaminga. A ako mi date sekundu, objasnit ću i zašto. Iz vrlo jednostavnog razloga. Znači, kada telekom operateri sklapaju bilateralne sporazume sa drugim telekom operaterima, znači sporazume o roamingu, oni to rade na svoju ruku, tako da kažemo. Znači, ne postoje neki uslovi koji im je dala država ili regulator ili bilo ko drugim, već oni to ocjenjuju, znači i na nekom tim komercijalnim osnovama oni sklapaju te ugovore. Međutim, ono što je karakteristično za te bilateralne sporazume za roaming jeste da oni funkcionišu na bazi reciprociteta, što znači da uglavnom se poštuje cjenovna politika jednog operatora, odnosno dogovor o cjenovnoj politici u roamingu i onog drugog operatora. Pa evo, s tog aspekta nadati se, ako će doći do smanjenja cijena roaminga kada Hrvatska uđe u Evropsku uniju, da bi, znači, prilikom sklapanja ugovora sa telekom operatorima u regionu, neminovno te cijene onda bile, ako ništa, evo, za ovih 12 puta niže nego što su sada. Hvala vam mnogo što ste bili gost Vijesti Al Jazeere. Hvala vama.